Zakonodavci. Izmislili su za nas zakon i vele da Bog tako hoće. O, samo Bog bi mogao znati koliko u njih ima gluposti, a koliko zloće. Izmislili su zakon da nas muče i od naših muka što im nije korist, to im je užitak. I nitko ništa reći ne smije. Pjesnici samo slažu pobunu u pjesme. Pjesnici samo bunu buncaju u pjesme.